na hiljade onih koji žude silu za porodicom i za svojim najbližim. Dova Ibrahimova, ti silu svih svjetova, dova Ibrahimova, i vi jest Isaova, Ahmede Muhammede, i vi jest Isaova, Ahmede Muhammede. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alayka ya Jan Ahmad, salli ala Muhammad. Alayka ya Jan Ahmad, salli ala Muhammad. Palači bisernoj, posljednji si ukras njoj. U palači bisernoj, posljednji si ukras njoj. Isil sili svjetlosnoj, Ahmede Muhammede. Isil sili svjetlosnoj, Ahmede Muhammede. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alayka ya Jan Ahmad, salli ala Muhammad. Alayka ya Jan Ahmad, salli ala Muhammad. Ko te vidje plačan je, društva s tobom žedan je. Ko te vidje plačan je, društva s tobom žedan je. A bez tebe je tim je, Ahmede Muhammede. A bez tebe je tim je, Ahmede Muhammede. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alayka ya Jan Ahmad, salli ala Muhammad. Alayka ya Jan Ahmad, salli ala Muhammad. Ko ne vidje brat ti je, s tobom aškom druguje. Ko ne vidje brat ti je, s tobom aškom druguje. Baš ko sužan tuguje, Ahmede Muhammede. Baš ko sužan tuguje, Ahmede Muhammede. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alayka ya Jan Ahmad, salli ala Muhammad. Alayka ya Jan Ahmad. Ramazan nam i ove godine šalje posebne poruke. Raduju nas vijesti da su u foči ove...